U subotu 2. marta počinje prolećni deo prvenstva Srpske lige Istok. U prvom kolu Radnički gostuje Imenjak u Svilajncu. Trener Belih Goran Lazarević najavljuje da uprkos povredama koje su se desile tokom priprema, njegovi igrači spremno ulaze u prvenstvo. U prelaznom roku iz Radničkog je otišlo 5 igrača, a došla su 4 nova. Prokopović, Stojev, Ilija Petrović i Veljko Čarapić. Utakmica u Svilajncu igra se u 15 sati. Međutim, ovi momci koji su došli su se vrlo brzo uklopili. Došli smo vrlo brzo na neki nivo koji smo mi priželjkivali. Naravno, to je daleko još od nečeg što mi hoćemo, ali generalno mislim da ulazimo spremni u prvenstvo. Očekuje nas utakmica sa Radničkim iz Svilajnca, to prvo kolo, kao što kažete, koja će sigurno biti veoma, veoma zahtevna u smislu i plasmana protivnika na tabeli. Oni jure taj neki opstanak, imaće imperativ pobede. Na nama je da se izborimo s tim nekim pritiskom i domaćina i svega ostalog, da probamo da budemo na svom nivou i da pokažemo da smo spremni za nastavak i za plasman u vrhu tabele. U 22. kolu druge muške košarkaške lige Srbije košarkaši Pirota gostuju ekipi Klika iz Arilja. U nedelju od 19 časova gostujemo ekipi Klika u Arilju. Jedna ekipa koja se bori za opstanak. Ovdje smo ih pobedili malo teže, da kažem, na jednu loptu, ali smo u nekoj dobroj seriji i nadam se da ćemo dati se od sebe da dobijemo tu utakmicu u nedelju. Atmosfera u ekipi je odlična. Evo, upravo smo završili jutarnji trening, tako da, što se tiče toga, nemam šta da dodam. Ekipa Arilja je jedna dobra ekipa, popunjena na uglavnom svim pozicijama. Uradili smo dobar skauting, idemo na pobedu, tako da to je to što se tiče nas. U drugom kolu regionalne lige Niš odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba Pirot u subotu 2. marta dočekuju odbojkaški klub Pin iz Aleksinca. Utakmica se igra u Hali Kej u 18 sati. U nedelju 3. marta u 13 sati u Hali Kej ženski odbojkaški klub Pirot dočekuje ženski odbojkaški klub Student 2. Ovo je utakmica prvog kola koja je bila odložena prošlog vikenda. Devojčice su uglavnom mlađe od svih u prvenstvu. Ali ok, super, napreduju, treniramo redovno, imamo želje da se borimo i da ostvarimo što bolji rezultat i ja se nadam do kraja prvenstva da ćemo i poboljšati stanje na tabeli. Očekuje nas dalje nastavak prvenstva, tu su nam i mlađe kategorije koje kreću sa svojim prvenstvom redovnim od narednog vikenda, predpionirska liga. Tu su devojčice od 4. do 6. razreda. Naše devojčice su uglavnom 4. i 5. razred, dosta su mlađe, ali daju sve od sebe, bore se, ja sam prezadovoljan njihovim rezultatom i pionirsku ligu igramo. Tu smo na sredini tabele sa isto mlađom decom 2010-11. I one isto daju sve od sebe, treniraju redovno i bit će to super generacija. Kadetsko prvenstvo smo završili na 3. mestu i čekamo narednu sezonu. Na državnom prvenstvu i otvorenom SES prvenstvu u slopestyle takmičenju koje se održava na Kopaoniku, takmičari skijaškog snowboard kluba Stara planina ostvarili su dobre rezultate. Dina Panić je prva u svojoj kategoriji, Mila Zdravković druga, Ilija Pešić drugi, a Nemanja Pešić je zauzeo 6. mesto. Dina Panić je imala najbolji rezultat od svih takmičarki. Prvenstvo traje do nedelje, a učestvuju takmičari iz Makedonije, Libana, Grčke, Bugarske, Litvanije i Hrvatske. Danas je na programu Big Air disciplina.